doista je teško bilo šta reći, osim da osjećam veliku tugu i vjerujem 90% pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Mi smo zgroženi ovom presudom suda Bosne i Hercegovine. Pokušali smo u postupku koji je trajao dugo godina davati podršku sudu i vjerujući u instituciju suda Bosne i Hercegovine. Međutim, danas je sud pokazao da izričito radi pod pritiscima dviju susjednih država i politike iz entiteta Republika Srpska, koja je nastala jednim dijelom, kako je utvrdio Međunarodni sud u Hagu, tačnije u Srebrenici, na genocidu, i na još puno općina baš jedna Kozarac, odnosno Prijedor, kod općina Prijedor, Kozarac, gdje je upravo s tih prostora sa Akim Mahmunjini, mi smo očekivali da će i tu biti izrečena presuda genocida, no međutim nije izrečena presuda genocida, već su tu izrečena presuda teških ratnih zločina po ženevskim konvencijama. Šta je ovdje bolno? Bolno je ovdje što je Saki Mahmuljin jedini preživjeli iz svoje uže porodice. Koliko se mogu sjetiti, onaj da su mu tri brata ubijena, jedini je on preživio. I eto, nažalost, sad ova presuda će ga vjerovatno ubiti. Ja ga pozivam da ostane psihički stabilan. Mi smo svjesni šta rade politike ovih susjednih zemalja sa svojim sunarodnjacima koji žive na prostoru Bosne i Hercegovine, koji su počinili teške ratne zločine i sa jedne i sa druge strane. Obje su države bile agresorske na Bosnu i Hercegovinu i njima je za cilj, pošto je sud sastavljen po nekakvoj konstitutivnosti, a to Bošnjaci mi još uvijek ne razumijemo, to je podvala, konstitutivnost je podvala, to nema nigdje u svijetu, i tako da sudije i tužioci će raditi svim silama da pokušaju izjednačiti agresora i žrtvu. Nažalost, u ovom predmetu su uspjeli izjednačiti. Ja ne pobijam zločin koji se desio u Vozučoj i ne pobijam. Normalno, porodicama tih ljudi je teško, ali ipak se tu radilo 52 vojnika koja, da li su se svi predali ili nisu, da li su pobijeni onako kako se spominje optužnici, to je veliki upitnik i za toga stoji. Međutim, nisu meni problem, ja to govorim godinama, ni srpska politika, ni hrvatska, problem smo mi Bošnjaci sami sebi, jer ovaj postupak je, nažalost, pokrenuo Mirsad Kebo, da Bog da ga Allah kaznio već na ovom svijetu, i kaznit će ga ko Bog da, koji je zbog političke funkcije postao lažni svjedok, i vjerujem da neće sad politika srpska na ovome neće stati, onaj, a drugi koji je bio pripadnik armije, komandant 35. divizije, za kojeg ja smatram da je više odgovorniji, mada nije ni on direktno odgovoran, jer nije ni on to počinio što je se desilo u Vozići, ali on bio komandant 35. divizije, mislim da je general Fadil Hasanagić, da Bog da te Allah, Hasane, i tebe Kebo, kaznio već na ovom svijetu, a kaznit će vas sigurno na budućem, zato što ste postali izdajnici bošnjačkog naroda, pridružili ste se Fikretu Abdiću, i ja sam želim, mi ovdje puno šta ne možemo sad uraditi, jer je to pravosnažna, nažalost, presuda, ali želim da pozovem Bošnjake da se probude, posebno političke strukture koje se svaki dan dijele i proizvode se stranke, isto cigare u fabrici duhana, da malo razmišljaju i da naprave strategiju nacionalnog interesa Bošnjaka i Bosne i Hercegovine. A za određene fotelje nije nikakav problem, to je politika i neka se ganjaju. Zašto to govorim? Pozivam im da se probude, a pozivam i obične Bošnjake da se probudimo, jer neće stati se na ovome. Oni će nastaviti, evo sad je u fazi ponovo dobrovoljačka, koju je Međunarodni sud u Hagu okarakterisao kao legitiman vojni cilj. Ali neće se ljudi proći. Prema tome, žalosno je, ja pozivam našeg generala da ostane psihički stabilan, i ne znam, nisam pravnik, da li postoji mogućnost nekakvom apelacionom sudu, višim stancama, međunarodnim, jer ovo je po meni presuda koja nema veze
ni sa čim, a kamoli sa ratnim zločinom. Politika srpska u Bosni i Hercegovini uz podršku Srbije neće na ovome stati. Jer, pazi, njima je sad samo ovo dobar osnov da mogu ukazati mi trebamo ići prema onima dole. Ja se slažem da treba neko odgovarati. Ali da je neko presuđen i da odgovara koji nije znao niti ima jednog akta od nižih oficira koji su bili pod komandom Sakiba Mahmunja da su ga izvijestili o nečemu, niti ima suprotno naredba šta da se s tim ljudima uradi, kako je se spominje općinstvo. Jer to je priča da je sud podlegao pritisima, čula kazala. Ja sam kazao, evo, recimo Fadil je konkretno kazao, ja sam njemu prenio u četiri oka. Pa kako to može sud prihvatiti? To je onda ja odo sad gore i kazat, usud sud, pokrenite protiv Fadila, ja sam bio dole u vozućoj, Fadil je rekao da je pobijem. I oče sud to prihvatiti? Pa nije to sud. Ja sam prošle godine, čini mi se u januaru, smo mi imali proteste na prvostepenu presudu ovdje u Zenici i kazao sam, mi podržavamo sud. Ali ako će sud raditi na pritiscima, mi ne podržavamo takav sud. Meni treba sud koji će suditi na osnovu činjenica, relevantnih dokaza, a ne čula kazala, ako je nekome cilj da se izjednati agresor i Srbije i Hrvatske i domaći četnici i ustaše po Bosni i Hercegovini, e onda se vara. Ali ja pozivam međunarodnu zajednicu da malo poprati rad suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, jer oni su ga formulisali, nisam ja. Ne može se tako raditi. Ako će se ovako raditi, onda oni mlađim generacijama Bošnjaka pokazuju, ja ovo majem prenosi za mlađe Bošnjake, da se isplati raditi genocid. Zašto? Pa mi imamo presude međunarodnih sudova, Srbija, Hrvatska to ne priznaje. A da ne pričam hrvatski i srpski narod unutar Bosne i Hercegovine. Ako ćemo tako raditi, onda nema problema. Doće nekad vrijeme. Ja ga ne želim da dođe. Ali trebaju mlađi Bošnjaci da prate istoriju od 90. do današnjeg dana, da vide i da budu spremni. Možda se isplati genocid. Jer dodikuje se sad lahko. On je otribio istočnu Bosnu. U Banja Luka je bila većinska bošnjačka, Foča, Višegrad, Bratunac, Srebrenica. Tu sad nema Bošnjaka. A šta smo mi dobili? Dobili Ratka Mladića i Karadžića i njiha još 20. Oni leži. Pa sutra ću i ja tako onda uraditi. Očiti cijelu Bosnu i nas stotinu nek ide, 500 godina, milion godina nek ide u zatvor. Nije to sistem koji treba da živi. Sistem je sudstva, tužilaštva, da se sudi na osnovu činjenica. Dakle, da neko treba odgovarati za svakog vojnika Vojske Republike Srpske, slažem se, ali ne odgovarati neko, onaj ko niti je znao, niti je naredio, niti ga je neko izvijestio. Dakle, ovo su političke presude i zato sam kazao, neće oni stati na Šefiku Džaferoviću, iće oni dalje. Jer zašto? Pa treba da se sutra napiše istorija da je u Bosni i Hercegovini bio građanski rat, a ne da je bila agresija koja jeste bila. Zato ja pozivam Bošnjake da se probude. Zašto? Pa ako se ovako nastavi, mi trebamo pred sud, ne 10.000, stotine hiljada Bošnjaka opkolit ga i kazat, na miran način. Ili radite kako treba, ili se ugasite. Ne trebate nam takvi. Ne mogu ja biti isti i onaj koji je napadao Bosnu i Hercegovini. Zna se, javna je tajna u čitavoj Evropi, tako i u Hrvatskoj, da su regularne, a da ne govorimo paravojnim, jedinicama Srbije ulazile u Bosnu i Hercegovini. Ko je poklao ubijeni narod? Arkan. Gdje mu je prebivalište? U Srbiji. I oni kažu, mi nismo. Dosta je više bilo ovoga. Ja pozivam Bošnjake da se probude, malo mi je, ja se izvinjavam onima koji budu gledali na mjesece Ramazana, ali ne mogu. Ne mogu više da duram nepravdu. Stoga, Bošnjaci, probute se dok se niste uspavali u san u koji se nećete nikad probuditi kao i oni u Srebrenici. Zato što smo se zabavili sami o sebi, zato što smo postali pohlepni, mi raspravljamo ko ima od nas kakvo pravo, a suprotne politike rade na izjednačavanju žrtve i agresora.
Ja ne kažem da svaki borac armije Republike Bosne i Hercegovine, da li to ratni vojni invalid, da li porodica šehida, dobitnik ratnog priznanja, demobilisani borac, i evo težimo koliko možemo. I treba popravljati stanje, treba da svaki pripadnik ima određeno pravo. Ja sam zagovarao, evo, prije par godina se usvojila egzistencija samo ne za zaposlene, to je nepravedno. Nek se ljuti ko hoće. Borački dodatak treba da ima svaki pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine, bez obzira da li on bio invalid, da li on bio predsjednik države, da li on bio portir, da li on imao penziju, da li on imao platu. Njegov borački dodatak, koliki će on biti, to treba da ustanovimo da vidimo koliko ima novaca. Zato se mi bavimo o sebi, isto što nam je potureno sa politički mnogih kuhinja, kako je ogroman broj 1600 udruženja. Da, jeste. Pa normalno da mjesnih 1600 nema, ali oko 1000 udruženja mora biti, tako ćemo imati nivo općine, odnosno grada, kantona i federacije. Jer zašto? Zato što u federaciji, karikiram da sad ne pogrešim puno, ima preko 100 općina. To ti odmah 100 općinskih udruženja, puta 4 organizacije, to je 400. Tako federalni, odnosno kantonalni nivo i onda gore na federaciji, to je oko 800, 900 do 1000 udruženja. Ali niko ne spominje da imamo 24.000 i više, odnosno 26.000 nevladinih organizacija koje nisu boračke. I one kupe lovu, i to dobru lovu, ako ne kroz financiranje rada, ogromnu lovu kupe kroz određene projekte. Niko njiha ne spominje. Zato što smo mi naivni, postali smo sebični. E zato mi nismo reagovali ni danas, nećemo reagovati ni sutra, pa će naša djeca, ako ne naša djeca, naša unučad sigurno doživjeti ovo što smo mi doživjeli. Mi smo prvi puta u istoriji i zato se nasrće na Bosnu. Bosna je stara 1000 godina, a ovi dvoji je negiraju, ko fol, ono, znaš, oni su ko stari. Niti je bilo Hrvatske ni Srbije kad je postala Bosna i Hercegovina. Ali prvi puta u 1000-godišnjoj istoriji Bošnjaci su borbom svojom, uz pomoć određene međunarodne zajednice, neću kazati da nismo imali i tu jedan dio pomoći, ali mala je to dio pomoći, dobili mogućnost ne da imamo svoju državu, nego da se pitamo u državi u kojoj živimo sa ostalim narodima. I normalno da to ovima narodima svijeta, jer je stotinama godina bilo šuti. Šta ti znaš? Pet. I mi to propuštamo. Ako propustimo, doživit ćemo i mnogo teže stvari. Zašto? Zato što će oni kazati ne daj više ni blizu. Vidio si kako se ne daju. E zato mi se bavimo sami sobom, a oni se bave nama. A mi to ne vidimo. I zato doživljavamo 11 genocida. Prema tome, Bošnjaci, probudite se. Trebamo tražiti svoje pravo i unutar sebe, ali bitnije je nacionalno pravo državu braniti od onih koji je žele rasturiti. Ako budemo spavali, onda se nećemo ni probuditi. Imamo agresiju Rusije na Ukrajinu. Ja se ne veselim tome, jer ja to nemam pravo kao musliman čovjek. Ali mi da smo imali pomoć od Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, samo ne 1%, 0,1% koju dobija Ukrajina, ne bi se srpska, odnosno četnička vojska zaustavila ni u Nišu. Međutim, ja i njiha pozivam da otvore oči. Da otvore oči. Rusija je jako uticajna na Balkanu. Ako ne vidi neko šta radi Dodikić i Vučić, onda tu je problem. Dakle, oni ako žele Bosnu i Hercegovinu, oni je moraju jačati u svim sferama, pa i u oružanim snagama. Zašto? U Daytonu fino stoji da se mora voditi balans u naoružavanju između ove tri države. Vidite li vi koliko se naoružava posebno Srbija? Kome se naoružava? Kome? Znači, sprema nešto novo. Vjerovatno bi se do sad nešto desilo ovdje da se nije desila Ukrajina. I desit će se. Nemojte, Bošnjaci, misliti nema, gotovo je, rat je završen. Rat je do kijametskog dana. E, kad kijametski dan nastupi, tada je završio rat. I onda idemo na sudnji dan. Prema tome, međunarodna zajednica treba više da radi, jer ona je kreirala. Ali ja sam kazao jednom, najveća podvala Ustavu Bosne i Hercegovine je konstitutivnost.
ona sam postoji na prostoru Bosne i Hercegovine. Kako bi bilo da ja kažem sad kao Bošnjak da i mi budemo konstitutivni u Srbiji? I da budemo konstitutivni u Hrvatskoj? I da budemo konstitutivni u Crnoj Gori? Kako bi bilo? Vidio bi pobune. Ali ovdje ponovo kažem, ovdje igramo mi glavnu ulogu, ako je znadnemo odigrati. Mi smo ovdje faktor bez kojeg se ne može rešavati i ako izgubimo ovo što smo nakon 1000 godina dobili, mi smo, da ne spominjem, imperije i vojske koje su ovdje prolazile, uvijek smo bili nečiji kusur i nečije topovsko meso. Prvi puta smo dobili da budemo sam ravnopravni. Mi ne tražimo da mi budemo iznad ova dva naroda. Ali ne može. Evo. Prave se blokade, pravi se svašta nešto, ucjenjuje se. Ne može. Znači, Bošnjaci, probudite se dok nam nije kasno. A primjer je general Mamuljin i nepravda koja se obrušila na njega. Tako je i neće stat. Neće stat. Meni je žao, ja ponovo ponavljam. Saki Mahmuljin je izgubio svu porodicu u Kozarcu, to treba da zna javnost. Jedini koji je preživio iz svoje porodice i sad su ga ubili s ovom presudom. Ali nisu oni bili samo generala. Oni su ubili nas i neće stat. Ubijeće nas i dalje ako mi budemo šutili. Ako se nastavi ovo, treba pozvat Bošnjake, ja mislim da ima 100-200 hiljada svjesnih Bošnjaka i treba otići pred sud Bosne i Hercegovine i kazat dosta. Ili rate na osnovu činjenica ili se ugaste. Toliko od mene. Ale, hvala ti. Hvala vama.